Boljoj naplati poreza na imovinu doprineće i zakon o finansiranju lokalne samouprave koji predviđa stimulaciju lokalnih samouprava koje bolje naplaćuju porez na imovinu. Naplata poreza na imovinu povećana je i do 3 puta u 9 lokalnih samouprava gde je popisana imovina kroz projekat Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju GIZ, izjavio je vođa projekta u GIZ-u Aleksandar Grunauer. On je u intervju agenciji Beta rekao da je četvorogodišnji program popisa imovine u 9 opština na istoku Srbije sada na polovini i da su tokom 2014. godine ažurirane baze podataka. Grunauer je rekao da je 40 popisivača tokom 6 meseci prikupljalo nove podatke sa terena i popisivalo novu imovinu koja je napravljena ili izmenjena. Sada stanje u bazama podataka u poreskoj administraciji više odgovara realnom stanju na terenu i to je veoma važno, rekao je Grunauer i dodao da se time izbegava selektivna primjena zakona i to da porezne plaćaju oni koji nisu u sistemu. Kao primjer uspješnosti programa on je naveo da je u opštini Soko Banja bilo 309 prijava za porez na imovinu u 2013. godini, a u 2014. uz podršku GIZ-a za popis imovine bilo je oko 3000 poreskih prijava, odnosno čak 10 puta više. On je napomenuo da je završena i nagradna igra u kojoj će 5 od 9 opština istočne Srbije, koje su u protekloj godini najviše povećale naplatu poreza i najviše poboljšale stanje na tom polju, podeliti fond od 1 000 000 švajcarskih franaka. On je ocenio da će boljoj naplati poreza na imovinu doprineti i zakon o finansiranju lokalne samouprave koji je u izradi i koji predviđa stimulaciju lokalnih samouprava koje bolje naplaćuju porez na imovinu. U zakonu o finansiranju lokalne samouprave predviđeno je da one lokalne samouprave koje same ne ubiraju prihode kao što je porez na imovinu trpe određene penale na transfere, rekao je Grunauer.